Košarkaši Metalca otputovali su u Laktaše gdje će od 21 sat igrati protiv IGOK u utakmicu 16. kola ABA lige. U prošlom kolu valjevski tim izgubio je od NZT-a, a IGOK od Olimpije, s tim što je tim iz Republike Srpske ostao i bez trenera Lukajića. U prvom delu takmičenja Metalac je izgubio od IGOK i sada žela revanš, bez obzira što ekipi i dalje nedostaje playmaker, a i dalje ima problema sa povredama. Kako se navodi na sajtu kluba, ovo će biti posljednja utakmica za Maleševića koji odlazi u Steaua. Ekipa iz Valjeva za sada ima 5 pobjeda i 10 poraza.